Izraelska vojska ubila je jednog od lidera palestinske grupe Islamski džihad u pojasu Gaze, saopštili su izraelski zvaničnici. Reč je o Halidu Mansuru, koji je ubijen u izraelskom vazdušnom napadu u gradu Rafa, preneo je Times of Israel. Kako dodaje izraelski list, on je po rangu bio kao Tayser Jabari, komandant terorističke grupe u severnoj Gazi, koji je ubijen u petak takođe u vazdušnom napadu. Mansur je želeo da izvrši protivtenkovski raketni napad na izraelsku granicu i odgovoran je za brojne raketne napade na Izrael, dodali su zvaničnici. Podsećamo, o vazdušnom napadu izraelskih snaga u blizini Khan Yunisa u južnom delu pojasa Gaze poginula je najmanje jedna osoba, a najmanje dve su povređene. U drugom vazdušnom napadu poginuo je motociklista u naselju Shejaja u gradu Gaza. Iz kabineta ministra odbrane Izraela Benija Ganca saopšteno je da je on naredio izraelskim oružanim snagama da nastave ofanzivne akcije protiv palestinske grupe Islamski džihad u pojasu Gaze.